Od 2017. više od 1000 mladih dobilo je novac od pokrajinske vlade za finansiranje ruralnog razvoja. Predmet je biljna proizvodnja, stočarska proizvodnja, znači najšire moguće smo opredelili da se ova sredstva mogu dodeliti. 200 miliona je predviđeno za ovaj konkurs i 200 miliona će pokrajinska vlada dodeliti vama. Najveći iznos je 1.500.000 dinara koje možete dobiti po jednoj prijavi, a najniži iznos, kao što znate, je 500.000 dinara koje možete ostvariti po jednoj prijavi. Na ovom konkursu vas 163 je ostvarilo pravo i dobit će ugovor i ja vam ovom prilikom čestitam i pozivam vas da primite vaše ugovore i da ovaj novac iskoristite na najbolji mogući način. Pokrajinska vlada plaća 90% iznosa za kupovinu poljoprivrednih mašina. Bavim se intenzivno mlečnim govedarstvom. U pitanju je znači farma od nekih 25 grla Holstein, prvenstveno Holstein rase, koju ja planiram da u narednom periodu proširim i povećam. Ova sredstva su mi jako značajna zato što su u pitanju nove mašine, znači bukvalno novije generacije koje zamenjujem starim očevim mašinama i koje će mi pomoći da skratim vreme u toj pripremi hrane i sakupljanju kabastog dela obroka za goveda. Novac koji su danas dobili vojvođanski poljoprivrednici moraju da iskoriste do kraja godine.